Dobar dan, ja sam Irina Damljanović i danas pričamo o algama. Da, to su one vodene travuljine koje vas često iznenade u vodi, ali ima mnogo mikroskopskih među njima. Alge su ranije i naučnici svrstavali u više biljke, zato što i jedne i druge vrše fotosintezu. Da bi vršili fotosintezu, neophodno je da imaju hlorofil, s tim što biljke imaju hlorofil tipa A i B, a kod algi je prisutna kombinacija A, B, C ili D. I još neki posebni pigmenti. Sve biljke su višećelijske, dok kod algi, osim višećelijskih, imamo i jednoćelijske oblike. Za biljke kažemo da su vaskularne. To znači da imaju određene strukture tkiva koji su sposobni da provode materije. Kod algi toga nema i zato kažemo da su nevaskularne, uopšte nemaju ni tkiva ni ti organe. Biljke su vodene, kopnene, alge su vodene, s tim što alge možemo da nađemo i kao nekakve skrame na zidovima i ulaze u sastav liševa. Zašto su nam uopšte alge važne? Pa pre svega zato što 70-80% kiseonika koji dišemo upravo proizvode alge, svega 25% proizvode kopnene biljke. To obavljaju naravno u procesu fotosinteze, a još važniji proizvod procesa fotosinteze je njihova biomasa. Pa je u ovoj zgradi ta biomasa algi upravo iskorišćena za dobijanje energije. Ista ta biomasa je i osnova lanca ishrane, dakle base of a food chain, jer oni svojom biomasom omogućavaju hranu svim ostalim članovima ekosistema. Važni su za čoveka jer ih koristi u ishrani, koristimo ih u medicini za dobijanje lekova ili recimo ovog agara na kome gajimo bakterije, ili kao dodatak ishrani ili za dobijanje različitih kozmetičkih preparata. E sada, pigmenti o kojima sam koje sam malo što spomenula. Vidljiva svetlost se sastoji iz različitih talasnih dužina. Kada dođe do površine vode, te različite talasne dužine različito prodiru u dubinu, pa ovaj plavi deo spektra najdublje prodire, dok crveni najmanje. Dokaz za to imaju svi oni koji su ronili i bili u nekom crvenom odelu ili kupaćem kostimu, pa su videli da na dubini od 10 metara crvene boje praktično više ne postoji i ono što je bilo crveno na površini sada izgleda siva. Kakve sad to veze ima sa algama? Ovde je prikazan apsorpcioni spektar hlorofila, znači na kojim talasnim dužinama hlorofil upija energiju svetla i vidimo da u ovom zelenom delu spektra on tu energiju odbija i zato ga mi i vidimo kao zelenog. A onda se postavlja pitanje, a kako onda imamo alge koje žive na 200 metara dubine? Tu upravo dolaze do izražaja ovi posebni pigmenti i primjer najbolji za to je ficoeritrin, evo ovde njegove krivulje, koji upravo pokriva onaj deo spektra koji ne pokriva hlorofil i zato crvene alge koje ga imaju mogu da žive na dubinama od 200, čak i preko 200 metara, dok su ostale mrke, zeleni, diatome i tako dalje raspoređene po različitim dubinama u zavisnosti od svetlosnih uslova. Prvi razdeo koji ćemo upoznati su crvene alge, odnosno filum rodofita. E sad, filum kao nivo smo sretali kod životinja i tada smo govorili o tipu. Algolozi odnosno i botaničari koriste naziv razdeo, ali reč je o istom taksonomskom nivou, znači nivou klasifikacije. Crvene alge su sve višećelijske, imaju hlorofil A i D, ali zato imaju onaj ficoeritrin koji im omogućava da žive jako duboko. Uglavnom su marinske, dakle, obratite pažnju, ne morske, nego marinske. I recimo od ovog ovde gelidijuma dobijamo agar koji koristimo za gajanje bakterije ili za sopstvenu ishranu, pa recimo imamo alge koje proizvode kalcijum karbonat i tako učestvuju u stvaranju koralnih grebena ili recimo ova porfira koja se u Japanu puno koristi u ishrani, evo je ovde u porciji. A evo kako se gaji na nekim mrežama i relativno jednostavno se onda vadi iz mora. Ali da biste nešto gajali, jako je važno da znate kako se to nešto razmnožava. Ono što smo znali jeste da imamo neku mušku, žensku jedinku koju daju gamete, oni se nekako spoje i izraste nova jedinka. Međutim, kasnije je otkriveno da u stvari ti gameti, kada se spoje, grade, iz njih izrasta zigot koji je jako sitan i potpuno je drugačiji, toliko drugačiji da su jedno vreme smatrali da je to potpuno druga vrsta algi. Taj zigot izrasta znači u tu majušnu algu i daje sporu iz koje se tek onda razvijaju ovi muške i ženske jedinke. E to sve zajedno u biologiji se naziva smena generacija. Zašto? Smena je jasno zašto. Zašto generacije? Pa nazvali smo ovo gametofit generacija. Gamete daje i sporofit koji spore daje. Gametofit je ovde haploidan, a sporofit je diploidan i
ova spora koja je diploidna mejozom daće posle ovaj haploidni gametofit. Sljedeći razdeo su zelene alge, odnosno hlorofita, i verovatno ste se upoznali sa harama ako nigde ono u Savskom jezeru ili nekom drugom našem jezeru. One su, imaju hlorofil A i B i imaju rezervnu materiju skrob. I po tome su veoma slične višim biljkama, pa se i pretpostavlja da su od neke grane zelenih algi evoluirale više biljke. Osim ove hare imamo ulvu, odnosno morsku salatu koju verujem da ste videli, ali i mnogo jednoćelijskih i kolonijalnih oblika. Ovo je kolonijalni oblik, je končast, pa ima ovako pravougaone ćelije nanizane jedna za drugim sa ovim spiralnim hloroplastom, pa se i zove spirogira. Ali osim takvih kolonija imamo i druge oblike sa manje ili više, ili čak najviše do 60.000 ćelija, kolonija poput kolonije Volvox. Zašto sam izdvojila Volvox? Zato što on ima jednu vrlo zanimljiva pojava, kod njega je prisutna, a to je da postoji podela rada između ćelija. Znači, imamo spoljašnji sloj ćelija, uronjenu nekakvu pihtijastu masu, koje imaju, ovako vidite, male bičeve, i pomoću tih njih se cijela kolonija vrlo sinhronizovano kreće. Odnosno, njihovim sinhronizovanim radom se kreće, a u unutrašnjosti se nalaze ćelije koje će davati ove ćerke ćelije, praktično obavljaće raznožavanje. Ova podela rada između ćelija je u stvari neki pravac u evoluciji koji ide ka višeđeličnosti. E sada, jednoćelijske zelene alge se raznožavaju bespolno deobo. Znači, evo je jedna, podeli se više puta i to je to. Međutim, one postoje više tipova. Ako se ukrste i spoje tip, koji je ovdje označen sa plus ili minus, znači važno je da su različiti, mi praktično imamo neko oplođenje i polno raznožavanje, iz koga dobijamo diploidni zigot i onda mejozom opet dobijamo ove zrele ćelije. Međutim, među zelenim algama imamo i smenu generacija kod ovih koje su makroskopske, pa imamo gametofit, muški i ženski, koji gamete daje. Gameti se spajaju u zigot, razvijaju se u sporofit, koji spore daje, koje su haploidne, i tako idemo u krug. Sljedeći razdeo su euglenoidne alge, odnosno euglenofita. One su slatkovodne i jednoćelijske. Imaju hlorofil A i B, ali rezervna materija je potpuno drugačija i zove se paramilon. Neki od njih formiraju ciste kada su uslovi nepovoljni, a one koje vama poznate je svakako euglena, po kojoj je ceo razdeo i dobio ime, sa bičem, močnom mrljom, hloroplastima i još jednom osobinom, miksotrofije, koju ćemo sad razjasniti. Da vidimo najpre fototrofija šta je. To su organizmi koji koriste svetlost da kao svetlosnu energiju da bi rasli, a materijal za taj rast dobijaju iz ugljen dioksida. To je praktično proces fotosinteze. Heterotrofi koriste energiju sunca, ali samo da bi se grejali, a za sopstveni rast koriste energiju i materijal, znači i ugljenik koji dobiju iz hrane koju nađu u okolini. Miksotrofi su sposobni da, u zavisnosti toga, ima svetla, nema svetla, se hrane na jedan ili na drugi način. Prilično zgodna osobina. Što se tiče raznožavanja kod euglenofita, ono je bespolno i obavlja se deobom, što je jedna prilično primitivna karakteristika, evolutivna primitivna. Vatrene alge, odnosno dinofita, to su jednoćelijske alge i uglavnom marinski fitoplankton, znači ima ih dosta u morima i čine veliki deo fitoplanktona. One imaju ove kućice koje možete ovdje lepo videti i imaju bič koji se ovdje malo bolje vidi. Materijal od kojih je izgrađen je celuloza. I ono što je zanimljivo za njih, da osim što imaju hlorofila i C, da su neki od njih i predatori i paraziti. Još jedna zanimljivost njihova jeste da kada se prenamnože, znaju da oboje more, odnosno da izazovu pojavu koju smo mi nazvali crvene plime, koja je ovdje stavljena pod navodnike zato što plime nisu uvek strogo crvene, mogu da budu braunkaste, narandžaste, a i ne odnosi se, znači to bojanje vode se ne odnosi samo na plimski talas, nego uopšte na bojanje vode. I još jedna zanimljiva karakteristika ovdje je najavljena, a to je bioluminiscencija. Bioluminescence, to je sposobnost organizma da pravi, da stvara određenu materiju koja svetluca u mraku. Ovdje je prošao neki čamac ili brod i uzburkao vodu i to je dovelo do toga da te alge se pobude i da svetlucaju, ali svako ko je imao priliku da obavi noćno kupanje daleko od veštačkog svetla i da prođe rukom kroz vodu i mogao je da ima utisak kao da pliva među zvezdicama, ko nije, svakako neka proba.
Vatrene alge imaju sličan ciklus razmnožavanja kao i zelene jednoćelijske, znači imaju bespolno i polno razmnožavanje. Sljedeći razdeo su mrke alge, odnosno feofita. One su makrofite, što znači nema mikroskopskih, krupne su. Ovu verujem da ste sretali, neki su mi rekli da im je izgledala kao školjka, pa posle kada bi pipnuli ovu padinu pavoniju, su shvatili da je nešto mekano. Krupne su i čak toliko krupne da prave podvodne šume, takozvane. Žive u umjerenim i u hladnim morima, imaju hlorofil A i C. E sad ovdje piše kormoidni talus. Šta to znači? To znači, pošto su toliko velike, one imaju strukture koje podsjećaju na koren, pa je to rizoid, i koje podsjeća na stablo, pa je kauloid, i koje podsjeća na list, pa je filoid. Ovo oid zapravo označava da to nešto podsjeća, a nije pravo koren, stablo i list, zato što nema tkiva koje su specijalizovana za određene funkcije. Još nešto što je karakteristika mrkih algi jesu ovi mehurovi za plutanje koji su napunjeni gasom i koji omogućavaju algi da ona stoji uspravno u vodi, da ide prema svetlosti, a istovremeno da bude sklonište za mnoge životinje. Što se razmnožavanja tiče, ono što mi obično poznajemo od mrkih algi jeste sporofit generacija koja pravi spore, te spore onda niknu u ženski ili muški gametofit koji gamete daje. Na ženskom gametofitu se dešava oplođenje i zigot raste, razvija se i taj zigot u stvari daje novi sporofit. Ovdje vidimo jasno da je izgled sporofita i gametofita veoma različit, gametofit je prilično nikakav, dok kod nekih drugih mogu da budu da isto izgledaju, tako da ne možemo da razlikujemo na oko sporofit i gametofit generaciju. E sad, silikatne alge, odnosno bacilariofita, to jest diatome, su jednoćelijske ili eventualno kolonijalne i po meni imaju fenomenalne oblike i to zahvaljujući silicijumskom ćelijskom zidu. Ovdje imamo jednoćelijske oblike, ovdje imamo neke kolonijalne i ovi ovdje ovako u štapićima ili ovdje u spirali, ovo su sve pojedinačne ćelije. Svaka pojedinačna ćelija je praktično po građi liči na petri kutiju, znači ne po obliku, nego po tome što ima poklopac i ima ovaj donji deo. A kada se razmnožava, ona u stvari se ovako podeli, pa jedan deo pripadne jednoj ćerki ćeliji, drugi deo pripadne drugoj ćerki ćeliji. I onda vidimo da jasno jedan deo se stalno smanjuje kada dođe do neke kritične veličine. Formiraju se gameti, tada prelazimo u haploidnu fazu, gameti različitih, odnosno muški i ženski se ukrštaju, odnosno spajaju, stvaraju zigot i tu imamo znači, i polno razmnožavanje. Sedimentacijom, odnosno taloženjem ljušturica, to jest ovih ćelija, dobijamo sedimentnu stenu diatomit, koja se koristi za filtriranje vode, za izolaciju, kao građevinski materijal, čak i kao insekticid. Ali ono što je meni bilo vrlo interesantno, što je neverovatno lagana. Znači, kada držite stenu ovako da vam je puna šaka, imate utisak da držite stiropor. Dakle, o algama smo izdvojili po čemu su slične i različite u odnosu na biljke, zašto su korisne za čovjeka i prirodu, izdvojili smo razdele i razne specifičnosti i neke nove pojmove prisutne kod algi. I nadam se da je bilo korisno.